Rukometašice Mire su u osmom kolu Premier lige Bosne i Hercegovine na svom terenu iznenadile i rezultatom 31-25 pobijedile ekipu Dubice, tim iz vrha tabele. Prijedočanke su dobro otvorile meč i sa 4 uzastopna pogotka Dragane Mutić u 9. minutu imale vođstvo od 4-2. Nakon 5 izjednačenja Prijedočanke su u 25. minuti ostvarile rezultat 10-7. Na odmor se otišlo pri rezultatu 12-8 za Miru. U nastavku dobre rukometne predstave iskusnije gošće su zaigrale angažovanije i u 41. minuti prednost Mire smanjile na 2 pogotka 18-16. U 50. minuti rezultat na semaforu glasio je 24-20, a sa 2 pogotka Dragana Mutić je u 53. minutu pri rezultatu 27-22 potopila sve nade Dubičanki u povoljan rezultat. Trener Mire Ljubica Ivetić i predsjednik kluba Nada Đaković čestitali su igračicama Mire na pobjedi te prokomentarisale derbi. Čestitala bih igračicama na izuzetno dobroj odbrani, tome govori i 25 samoprimljenih golova, odbrana je bila na visini zadatka, također i golman je dao svoj maksimum. Večeras je sve funkcionisalo, nadam se da je ovo pravo izdanje Mire i da u budućnosti čeka sve bolje i bolje partije. Mi smo večeras bili superiorni, čini se od prve sekunde evo, do zadnje i samo mogu da kažem da ovo prekretnica nas za našu podmlađenu ekipu, koje mi imamo 6 djevojaka koje su prvi put sad zaigrale. To je zaista velika stvar. I održati ovaj nivo igre protiv Dubice koja je trenutno se borila za drugo, treće mjesto i došli su ovdje toliko superiorno, mislim osjećali se superiornim nad nama, međutim mi smo takve pripreme ovih dana napravili da smo mi morali ovu utakmicu dobiti. I ja vam kažem, od sada pa nadalje bit će nizanje pobjeda. Na putu do pobjede Miru je sa 10 golova predvodila Dragana Mutić. Duška Tintor je postigla 7, a Teja Sladaković i Božena Ćutković po 5. Jelena Mutić postigla je 4 pogotka. Fenomenalna Marija Gligorević imala je 19 odbrana. Dragana Mutić o ovom meču i nastavku prvenstva kaže: u ovoj utakmici smo podali sve od sebe i nadam se da će sve naredne biti takve. Trudile smo se i to je to. Šta je odlučilo u utakmici? Naša dobra volja, odbrana, prvenstveno, znači odbrana, ništa drugo. Znači svi smo igrali kao kolektiv. Nastavak? Nastavak prvenstva, sve pobjede očekujemo. Daj Bože! Prvi strelac Premier lige Bosne i Hercegovine Jovana Ilić iz Dubice postigla je 15 golova. Iznenađena je porazom i čestitala domaćoj Miri. Prije svega da čestitam ekipi Mire na pobjedi. Zasluženo su pobjedili, mi smo ovaj put bila loša ekipa, što ste i sami vidjeli. Iskreno, prva ja se nisam nadala porazu, a to malo opuštenije smo ušli u igru. Što kažete, prvi strijelac Premier lige, iskreno nije mi to toliko bitno. Boli ovaj poraz, kao što je predsjednik rekao, i to je to. Rukometašice Mire u 8 kola imaju 2 domaće pobjede i 6 poraza. U 9. kolu gostuju kod Neretve gdje žele prvu gostujuću pobjedu.